isto brže. Najbolje su u svojoj državi, ali i u cijelom regionu. Nogometašice Sarajevskog kluba SFK 2000 pripremaju se za novi nastup u Ligi prvaka. Lani su zaustavljene u 16. finala. Nadaju se da bi ove godine mogle probiti i tu barijeru. Nekoliko igračica otišlo je u neki od najjačih evropskih klubova, ali novi talenti nadomjestili su tu prazninu i sada se bruse za najjaču evropsku scenu. Koliko je SFK puta učestvovao u Ligi prvaka, odnosno koji će ovo biti po redu nastup i šta sada očekujete? Ovo je 16. Znači koliko smo puta, odnosno 17. Koliko smo puta prvakinje, toliko puta smo i učestvovali u Ligi šampiona. Znači, a ono što je dobro je što smo 8. put za redom domaćini kvalifikacijalnog turnira u UEFA Ligi prvaka za žene i što je zaista, zaista velika stvar za našu državu. Evo sada, kakva su vam očekivanja od ovog nastupa? Ambicije su da prođemo dalje. Naravno, fudbal se igra zbog toga. Prošli smo 3 puta u 16. Čak smo bili na jedno pola minute i od osmine. Ne znam sad, mi radimo svoje i želimo da prođemo dalje. Da li će to biti dovoljno, odnosno protivnica naša, ne znam. Ženski fudbal toliko napreduje, toliko brzinom. Odnosno, samim tim i profesionalni su timovi koji dolaze kod nas. Tako da nikad ne znate koliko će pojačanja dovesti i koliko će oni biti jaki za Ligu šampiona. Vjerujem da su vas mnogi ovo pitali. Ali evo, možete li naći neki novi, pravilan odgovor kako uspijevate duže od deceniju dominirati ne samo u Bosni i Hercegovini, već u cijelom regionu? Tajna je evo ovaj rad, kontinuirani rad. Mi ne prestajemo raditi. Iako vam prvenstvo izgledalo je tako da svima možete dati 10 golova, to je zato što 10 puta više radite. Meni raduje ono u ženskom nogometu što su ove godine klubovi počeli mnogo bolje da rade ženski. Čisto me raduje zbog reprezentacije i zbog kvalitete lige. Iskreno se nadam da će to i na terenu tako izgledati. Unazad tih 3 godine mi smo se prošetali kroz ligu, ali nikada se nismo šetali na treningu. Trening je uvijek bio ozbiljna stvar, na treningu se one daju maksimalno i na treningu mi radimo to sve zbog onog što nas čeka u Ligi šampiona i one nastupaju za reprezentaciju i to su te utakmice koje njih motivišu. I to je nekako ta formula za uspjeh. Samo jedan kontinuirani rad i predanost ko što one tu zaista rade maksimalno. Okrenite se ako je gužva, promijenite mjesto. Sad. Da li vi imate ambicije da odete tragom vaših igračica u neke zapadne lige i gdje bi to voljeli da odete? Mislim da je više od 5 igračica već odšlo iz SFK u neke jače klubove u Njemačkoj ili Švedskoj, Danskoj. Tako, ja mislim da svaka igračica kod nas u suštini se trudi i to da stigne na taj neki nivo da bi mogla igrati negdje van Bosne, da bi mogla igrati negdje u Evropi, u Njemačkoj ili nešto tako slično. Ženski nogomet je li još uvijek ovdje tabu ili ne? Pa mislim da je prije bio, da sad već nije. Ono, sjećam se prije, na primjer, kad kažem nekome da treniram fudbal, da ono fudbal, ono skroz iznenađen, a sad već kad kažem ono treniram fudbal, a i SFK, ono sad već ljudi to prepoznaju, sad je već bolje. Ja. Šta vama znači nogomet? Sve. Naravno. Evo na osnovu vašeg iskustva igranja nogometa dugogodišnjih, 17 godina ste tu, kakve su sada ambicije u Ligi prvaka? Sve mi respektujemo i treba da se plašimo svake ekipe koja nam dolazi, jer svaka ekipa koja dođe dovede i pojačanje da bi napravila neki, ne znam, rezultat bolji, da bi se oni isto tako plasirali u tu 16. Ali ja mislim da, sad sam vam rekla da imamo pravo dobar tim koji je radi, koji je mlad i koji je disciplinovan, tako da ja sam ubjeđena da ćemo mi proći. Ponovo vezano za vaše iskustvo, 17 godina igranja i duže od decenije dominacija vašeg kluba na ovim prostorima u cijelom regionu, šta je tajna tog uspjeha? Ovaj klub je porodica jedna i to je tajna. Mi smo tu sve jedna za drugu kao majka za svoje dijete. A od trenerce Samire koja je za svaku od nas i još tu osoba, ali ona stvarno, ono, ja nemam riječ, ona je tu za svaku od nas. Ono, možda čak nekad nego nečija majka, kako je ona dobra prema nama. I evo za kraj, šta vama znači nogomet? Men, sve u životu.